Najstarija beba je Stefanija Ivanović, rođena 14. jula 2015. a najmlađa Dajana Živković, rođena 4. jula ove godine. Za bebe sa najviše braća i sestara kao četvrto dijete u porodici proglašeni su Milan Božić, Ksenija Mikić i Dajana Živković. Roditelji ne kriju zadovoljstvo ovom manifestacijom, a da kako navode, trebalo bi ih biti više. Jedna prelijepa manifestacija koja se održava u našem gradu. Mislim da bi ovakvih stvari trebalo mnogo više da se promoviše natalitet. Pa ja mislim da je ovo nešto najljepše što je moglo se napraviti i za druženje sa bebama i inače sa djecom općenito. Opština Prnjavor ima nizak natalitet sa tendencijom daljeg opadanja jer je stopa prirodnog priraštaja alarmantno niska, pa je prostor opštine zahvaćen depopulacijom i prirodnim smanjenjem. U prilog tome govori podatak da se na manifestaciji prijavilo svega 30 beba. Opština Prnjavor kao jednu od mjera za prevazilaženje nepovoljne demografske situacije i poboljšanje populacijne politike izdvaja određena novčana sredstva. To je u budžetu opštine Prnjavor, imaju sredstva u iznosu 20.000 maraka za svako treće i svako sljedeće novorođeno dijete, a isto tako imamo i stavku, posebnu budžetsku stavku za vantjelesnu oplodnju. Na taj način opština Prnjavor pokušava da popravi demografsku sliku na području naše opštine. Manifestacija je bila i takmičarskog karaktera. Takmičili su se tate u brzini preslačenja pelena, takmičenje beba u puzanju i takmičenje beba u ispijanju sokića. Zabavni program za sugrađane izveli su najmlađi glumci dramske scene Prnjavorske prosvete, učenici škole za osnovno muzičko obrazovanje i srpski pisac i stvaralac za najmlađe Tode Nikoletić.